Projekat ima za cilj da edukuje mlade od 16 do 18 godina o posljedicama saobraćajnih nezgoda, a o svojim ličnim iskustvima govorili su učesnici skupa koji su doživjeli teške povrede u saobraćaju i neki od njih, nažalost, ostali trajno vezani za invalidska kolica. Pre 4,5 godine doživjela sam saobraćajnu nezgodu baš ovdje u našem gradu i od tada sam u invalidskim kolicima. Prilikom svoje saobraćajne nezgode bila sam suvozač i nisam bila vezana. Posljedice nevezivanja su očigledne. Cilj nam je negde bezbednost svih učesnika u saobraćaju. Kroz naše lične priče kao žrtve saobraćajne nezgode prenosimo to loše iskustvo i prenosimo kakve su posljedice saobraćajne nezgoda. Pre 2,5 mjeseca mi se desila nezgoda da mi je čovjek izleteo sa sporednog puta, gdje sam imao direktan udar u auto, prilikom čega mi je pukao jedan pršljen, ali to me malo trenutno poremetilo u nekom pripremnom periodu za predstojeće paraolimpijske igre. Među najčešćim uzrocima koji dovode do saobraćajnih nezgoda je nekorišćenje sigurnosnih pojaseva. Prema podacima Agencije za bezbednost u saobraćaju, pojas na prednjim sedištima koristi oko 85%, a na zadnjem sedištu samo od 20 do 25% putnika, što predstavlja jako mali procenat. Pa najčešće to jeste korištenje mobilnog telefona, jeste brzina, jesu alkohol, i svakako nešto na što mi u zadnje vrijeme najviše apelujemo, nešto što može koliko toliko te posljedice da ublaži, odnosno čak u nekim slučajevima i da kažem da prekriži, jeste korištenje sigurnosnog pojasa. Ono što je primetno kao, da kažemo, prestup koji se dešava u saobraćaju na teritoriji našeg grada jesu prekoračenja brzine i, uslovno rečeno, nedovoljno korištenje sigurnosnih pojaseva, tako da u skladu sa tim i planiramo neke naše aktivnosti kako bismo delovali. Projekat Još uvek vozim u Republici Srbiji realizuje već 5 godina Savez paraplegičara i kvadriplegičara Srbije, a u Čačku projekat se uključilo i Udruženje poslovnih žena Nadežda Petrović i Gradski savez za bezbednost u saobraćaju. Nismo tu samo da radimo na afirmaciji ženskog preduzetništva, već na očuvanju života, na formiranju možda jedne nove generacije koja će se ponašati, evo, na putevima drugačije, moramo reći i bezbednije, jer to što imamo dobre puteve i što imamo sada priliku da imamo bolja vozila, ne znači da od nas to pravi bolje vozače. Predavanje je održano u Naučno-tehnološkom parku u Čačku uz poštovanje svih propisanih mera zaštite usled pandemije koronavirusa. Slična predavanja do sada su održana u 40 gradova i opština u Srbiji, a pratilo ih je preko 20.000 učenika.